Turističke organizacije, hotelijeri, proizvođači suvenira, udruženja iz oblasti turizma sa područja grada Užica i opština Čajetina, Bajna Bašta, Ivanjica, Arilje, Požega, Kosjerić, Nova Varoš, Prijepolje i Sjenica na najprestižnijoj manifestaciji u jugoistočnoj Evropi i Međunarodnom sajmu turizma svoju ponudu predstavili su kao i prethodnih godina na objedinjenom regionalnom štandu. Utisci sa sajma su jako dobri, imali smo i konkretne sastanke sa turističkim agencijama, što je nama jako važno. Recimo sa kineskim turoperatorima smo imali sastanke u toku jučerašnjeg dana, konkretno zainteresovani su za čarobni turistički prsten, ali i za cijelu regiju. Ono na što stavljamo akcenat u ovoj našoj sajamskoj promociji je aktivni odmor, tako smo koncipirali štand, jer mislimo da ovaj turistički proizvod ima veliki potencijal i sve više turista na taj način želi da provede odmor u našoj regiji. Tradicionalne manifestacije karakteristične za pomenute turističke organizacije promovisane su i ovom prilikom. Žestival u Užicu, Drinska regata, Bajna Bašta, Dušićada, Ivanjica, tu je Zlatiborsko leto. Takođe imaćemo promociju destinacije Zlatar i hotela Park i Mlinarev San. Tako da ovaj sajam svakako ima efekata i uopšte sajamska promocija kada je u pitanju Beogradski sajam uvek je uspešna i dobra. Vidikovci koji su izgrađeni tokom prethodne dve godine, zahvaljujući projektu koji je realizovan u saradnji sa Ministarstvom turizma, ali i takozvani čarobni prsten, privukli su pažnju posetilaca. Imali smo konkretne i razgovore, a prošle godine recimo imali smo grupe turista sa Novog Zelanda, što je dovoljno pokazatelj koliko je interesovanje za vožnju Drinom, kanjonom Drine, zatim posetu Višegradu, Mokra Gora, Šarganska ospica, Drvene grade i planine Tari. Naravno da mnogo turista sa Zlatibora već dolazi i posećuje ove destinacije u jednom organizovanom programu. Regija Zapadna Srbija i ovog puta imala je šta da predstavi brojnim posetiocima sajma koji iz godine u godinu ima sve veći značaj kako za izlagače, tako i za posetioce. Podaci iz prethodnih godina govore da je zahvaljujući ovakvom nastupu i broj turista kako domaćih, tako i inostranih osetno veći.